Dobar dan, danas ljudi kao što vidite opet igramo Counter Strike. Pa da vidimo hoćemo li mi moći današnju misiju da izvedemo. Mami ćemo ljubim. Jer je... Uspjeli smo ubiti, tako? Gdje vidim ja... To je... To je to. Idemo dalje. To je to. Dimna bomba, gledaj, zavisa. Ha. Nikoga čovječ, šta se dešava ovo, ha? Šta se ovo ljudi dešava, ništa se ne rešava. Ovo su moji, a gdje vi idete, braćo? I švestre. Gdje su? Znači isto, ha? E sad prije je, prije je. O, mama su, je, opa! Bomba mi je raznijela, čovječ. Idemo dalje. Da mi to vidimo šta se tu dešava. Izlomimo ih. Izlomimo čovječ. Gdje su? Na ovu stranu idemo. Opa. Jesen, jebem. Beži. Ne znam malo gdje se to... Beži. Uuu. Smo ih razorili, a? Idemo dalje. Opa bato. Idemo s ove strane. Op. Ona je pobjegao. Gdje si? Izbušio me čovječ. Ko je sve tog Petra Kajganu? Za njim idu, tamo se negdje ih su čurio, mamu mu jebem, gdje si? Gdje si sumpora ti ljubim?
Ai de bre. Hoćeš li to? Bravo, ljudino. Idemo dalje. Bom, bom. Ajde, beži unutra, unutra idemo, bre. Tu ne možemo niđe, moramo ići samo. Eto me. Urokali me čovječe. Ajde, šta čeka, spucaj bre. Možete teroristi. Bar se rokaju čovječe. Idemo, idemo, idemo. Ovi teroristi meni ne zanimaju, ovi momci. Ajde bre, idi. Kreći se, čekaš tu nešto. Bez veze. Ovaj se gubi. I to bi bilo, ljudi, to što se tiče ove igrice. Ako vam se svidio video, lajkujte ga i subscribeujte se na moj kanal. Mi se vidimo u sljedećem klipu. I do tada vam šaljem veliki pozdrav.